sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Jutro se sa zvanične stranice Demokratske Crne Gore objavljen video u kojem se obratio premijer Zdravko Krivokapić. Iako je izborna tišina počela, možda ne bi ova izjava privukla pažnju da se ona ne poklapa sa izjavom predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Da nam je neko pre pola godine rekao da će Đukanović i Krivokapić imati isti stav po pitanju Srbije, ne bismo verovali. Ali nas je danas premijer lično ubedio da misli isto što je Đukanović. Krivokapić se usaglasio sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem. Krivokapić se usaglasio sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem na temu odnosa Srbije prema Crnoj Gori, kategorično tvrdeći da se mora zaustaviti uticaj iz Srbije. Krivokapić, baš kao i Đukanović, pre par dana optužio jednu političku grupaciju da je pod direktnim uticajem Srbije, aludirajući na koaliciju za budućnost Nikšića. Tako je premijer Krivokapić dan pred izbore u Nikšiću usaglasio stavove sa predsjednikom Đukanovićem, koji je više puta ovih dana ponovio da Srbija želi da osvoji Crnu Goru preko Nikšića. Ova vlada želi da ima najbolje odnose sa Srbijom, ali ja ne mogu da budem ničiji pulen, niti ću biti, jer nemam niti šefa, niti obaveze prema bilo kome, i to je prirodno. Dajte ravnopravno, dobrosusedski, i ono što je naš zajednički interes, da stavimo kao meru dobrote naših odnosa, da nađemo najbolje rješenje za sve. Da politika iz Beograda ne utiče na Crnu Goru. Ja bih bio verovatno pogrešno protumačen ukoliko bih osnovao fondaciju ili neku političku partiju koju podržavam u Srbiji. To bi bilo dočekano na nož. Ali ovdje je jasno svima ko želi da vidi da postoji određena grupacija koja je direktno vezana sa Beogradom. Ja toj grupaciji ne pripadam, naveo je Krivokapić.